Sve spremno za 446. skokove sa Mostarskog starog mosta, koji će se održati u nedjelju u 16 sati. Organizatori najavljuju rekordan broj učesnika, koji će i ove godine dolaziti iz skoro svih zemalja regije. I ove godine skokove će pratiti niz popratnih sadržaja, kao što su koncerti, ali i turniri u tavli. U toku su završne pripreme za ovogodišnje 446. skokove sa starog mosta, od kojih se očekuje da će i ove godine okupiti veliki broj posjetilaca. Iako se skakači mogu prijaviti i na sam dan skokova, zahvaljujući modernizaciji u načinu prijave, organizatori najavljuju rekordan broj učesnika koji dolaze gotovo iz svih zemalja regije. Tako da se nadamo da će ovoga puta biti najveći broj skakača. Mislim, manje više svima me je poznato da su samo pozvani skakači sa strane u skokovima na glavu. Za razliku od ranijih godina, ove godine organizator je zaobišao direktan televizijski prenos, namjeravajući što veći broj gledalaca dovesti ispod starog mosta. A želi bi poručiti, znači, svim našim gledaocima i penzionerima i ovim da će imati priliku da možda više gledaju skokove nego prošlih godina. TV1 će, znači, snimak odmah u 8 sati prenositi. Prvu seriju, drugu seriju, ne znam, tačno 10 i nešto. Uprkos finansijskoj krizi u kojoj se našao i glavni organizator ove popularne sportske manifestacije, klub skakača u vodu Mostari, i ove godine organizovani su brojni popratni sadržaj u okviru kojih će posjetioci moći uživati u koncertu grupe Zoster, internacionalnom hip-hop festivalu te turniru u tavli.